Zaštita životne sredine je važan deo strategije Elektroprivrede Srbije. Od 2001. godine revitalizacijama i modernizacijom proizvodnih kapaciteta sa povećanjima snage unapređena je zaštita životne sredine. Ciljevi su očuvanje sigurnosti i snabdevanja, povećanje energetske efikasnosti postrojenja i dostizanje standarda koji važe u Evropskoj uniji, a proizvodni kapaciteti javnog preduzeća EPS su na znatno višem nivou nego pre. Tokom poslednjih 15 godina Elektroprivreda Srbije uložila je oko 500 miliona evra u projekte kojima se unapređuju kvalitet vazduha, vode i zemljišta. Time EPS zauzeo lidersku poziciju kao najveći investitor u zaštiti životne sredine u Srbiji. Prvenstveno se ulagalo u unapređenje kvaliteta vazduha uvođenjem mera u termoelektranama. Do sad je u svim termoelektranama završena rekonstrukcija elektrofiltera, čime su znatno smanjene emisije praškastih materija, odnosno PM čestica. U to je od 2004. godine uloženo 97 miliona evra. Rezultat su i 2,5 puta manje emisije praškastih materija 2018. nego 2011. godine. Zelenim putem EPS nastavlja i u narednim godinama, jer su planirane dodatne ekološke investicije vredne više od milijardu evra u niz projekata kojima se štite vazduh, vode i zemljište i poboljšava kvalitet životne sredine. Ulaganja EPS-a u zaštitu životne sredine doneće do 2025. smanjenje emisije sumpor dioksida za 90%, azotnih oksida za 45% i praškastih materija za 95% u poređenju sa periodom od 2018. do 2012. godine.